Lokalni izbori na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine biće održani u nedelju 15. novembra. Načelnik opštine Srebrenica je naš današnji gost. U pitanju je, odnosno reč je o gospodinu Mladenu Grujičiću. Gospodine Grujičiću, dobar dan, dobrodošli u emisiju Sve u 16. Hvala vam na odvojenom vremenu. Dobar dan vama, dobar dan vašim gledalcima i hvala vama na pozivu. Dobro, vi ste, posle, evo, koliko meni ovde piše, posle 60 godina prvi žitelj Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, koji je na čelu, odnosno Srbin, koji je na čelu opštine Srebrenica. Da, prvi srpski načelnik i 2016. godine smo osvojili prvi put srpsku vlast u Srebrenici nakon 60, pa možda i više godina. Kako je Srebrenica danas? Pa evo, sada je euforija oko tih izbora, pripreme su u toku. Ono što je bitno, nema nikakvih problema. Imamo problem kao i u svakom drugom gradu i opštini sa ovom pandemijom korona. Međutim, situacija u Srebrenici je mnogo, mnogo stabilnija nego u drugim okolnim opštinama iz razloga ne znam kog, ali mi to pripisujemo Banji Guberi i našem zdravom vazduhu. Dobro, dobro. Lepo je inače u tom delu, u tom delu koji se graniči sa Srbijom. E sad, dve trećine stanovnika Srebreničana, govorim o onom periodu pre rata, sada živi u Srbiji. Da, pre rata je u Srebrenici živjelo oko 37.000 stanovnika. Ukupno danas mi imamo neke podatke oko 6.000 na cijeloj teritoriji opštine Srebrenica. Dakle, rat je učinio svoje. Dosta ljudi je izgubilo život, dosta ljudi je otišlo u svijet, dosta ljudi je ovdje u Srbiji. I tako da neke dvije trećine ljudi koji imaju pravo glasa žive u Srbiji, a jedna trećina u Srebrenici, Srba. Sad, recite mi, na osnovu iskustva iz prethodnih izbora, koliko su ljudi koji sada žive u Srbiji, a bili su žitelji Srebrenice, koliko su aktivni po pitanju glasanja zapravo na lokalnim izborima? Pa, uglavnom, postoji jedna određena grupa ljudi koji dolaze redovno na te izbore. Međutim, kako su tekli izbori od, na primjer, 2010. godine, u kontinuitetu se pojavljivao još jedan srpski kandidat koji je bio ubačen sa strane, dakle od strane Bošnjaka, i koji je odlačio jedan broj glasova i uvijek je doprinio da pobjedi Bošnjak. I to je doprinio da mnogi ljudi već izgube nadu da se uopšte može nešto u Srebrenici promijeniti, da Srbi može dobiti tu vlast. I to se desilo, evo, 2016. Mislim da je to prelomna godina koja je prelomila da li će više ljudi izlaziti na to glasanje i da li će imati volje da biraju svoje predstavnike ili ne. Dakle, desilo se čudo. Mi smo, zahvaljujući i tim ljudima iz Srbije, ali i našom organizacijom dobrom, postavljanjem supervizora tamo gdje je to bilo potrebno po federaciji, dobili bitku i iznenadili maltene i vrh Republike Srpske kada su čuli da je Srebrenica dobijena u tom smislu političkom. A oni su se oduševili i nisu mogli da vjeruju. Sada je tu već jedna druga priča. Ljudi su već vidjeli da se u Srebrenici stvorili neki bolji uslovi, bolji život. Mnogo toga smo uradili, mnogo projekata implementirali, promijenili maltene izgled same opštine i to je vratilo vjeru u ljude da može tamo da se živi i da eventualno da se stvore uslovi da ovi ljudi koji su otišli u Srbiju, jer kada neke godine prođu, svako želi da se vrati tamo gdje je rođen, ali tako, i vuče ih ta nostalgija. I evo, mislim da će ovi izbori biti istorijski, jer ćemo stvoriti taj jedan kontinuitet i u 4 godine naredne koje su pred nama, otvoriti one potencijale ili pokrenuti ih, a pomenuo sam Banju Guber malo prije u našem neformalnom razgovoru, to je jedan potencijal koji će vratiti vjerovatno onaj standard Srebrenice prije rata, dakle, i vratiti mnoge ljude da se vrate tamo da žive, jer to je jedan potencijal koji je nosio cijelu regiju, ne samo Srebrenicu, i mi ćemo u ove naredne 4 godine pokrenuti Banju Guber i mnoge druge projekte koji će stvoriti uslove da više Srebrenica ne bude mjesto kukanja i traženja neke pomoći, nego jednostavno mjesto za neki fin život onih ljudi koji su tamo rođeni, a ima ih zaista dosta. Suživot u Srebrenici sada, kako to izgleda? Pa ovaj mandat je... U praksi. Da, ovaj mandat je obilježila ta stabilnost i taj jedan dobar odnos između Bošnjaka i Srba, jer nismo dozvolili nikakve upade sa strana politike i nekih ljudi koji nisu mislili dobro o Srebrenici da jednostavno radi ono što su radili u prošlosti. A radili su to da
dođu ljudi sa strane, isprovociraju, naprave neki incident i onda se vrate u gradove, u federaciju ili širom Republike Srpske i mi ostanemo tu. Pa uglavnom su to instruisani ljudi od strane neke politike, jeste. Pa ste imali priliku da vidite onaj nemili događaj 2015. godine kada je za malo spašen predsjednik Vučić u Potočarima. I to je bio i posljednji incident koji se desio jer smo mi nakon toga 2016. godine osvojili vlast i uspostavili jednu stabilnost da jednostavno se ne vraćamo u prošlost, nego da idemo sa pogledom u budućnost, sa ekonomskim razvojem Srebrenice, sa stvaranjem nekih boljih uslova i u tome smo uspjeli. To je već ostalo traga na narod koji tamo živi, jer svima je više dosta te priče o prošlosti, ono što se desilo, ko je kome nešto loše učinio, jer... Zato sam vas pitao kakva je situacija na samom terenu. Dakle, Srebrenica, kada se pomene svuda u Srbiji, ali i bogami na Balkanu, u pitanju je mjesto posebnog pijeteta. Ali, kao što ste sami rekli, od prošlosti se ne živi, već je bitno, od uspomena se naravno ne živi, ali je bitno nastaviti i dalje. Bitno je da nađemo svi nekako uhlebljenje, sad nebitno da li je ovde u Lazarevcu, Lajkovcu, i samoj Srebrenici. Tako je, od prošlosti ne živi, ali izgleda da su neki živjeli od te prošlosti, jer mnogo se ljudi obogatilo na toj tragediji u Srebrenici, jer gledali ste, federalni mediji su plasirali jedan film koji pokazuje koliko je miliona, stotina miliona prošlo kroz Srebrenicu, a opet je to bilo jedno mjesto koje je podsjećalo na rat. Kada sam ja došao na ovu poziciju, izgledala je Srebrenica kao da je rat juče završen. Sad je to već druga priča. Kada dođete tamo, vidjet ćete vedre fasade, urađene sportske terene, urađene objekte, urađene saobraćajnice, trotare. To sve za vreme vašeg mandata od 2016. Sve od 2016. godine. Zahvaljujući podršci Srbije od 3 miliona eura koji su usmjerili u infrastrukturne projekte, mi smo još dodali nekih donacija, onda sredstava od budžeta. I zaista od Srebrenice napravili jedno mjesto koje je onaj ko je bio prije i ko dolazi sad, može da uoči izuzetnu razliku. Dobro, evo, sami ste pomenuli pomoć od strane Republike Srbije. Imali još neke pomoći? Naziru li se možda neka nova radna mesta? Kažete, evo, 5000 stanovnika srpske nacionalnosti je... Ukupno stanovnika, da. Ukupno 5000 stanovnika. Od čega konkretno taj narod živi? Koji su to poslovi koji su pretežno zastupljeni i gde bi trebalo možda više uložiti? Pa opština Srebrenica je pre rata bila jedan od najrazvijenijih industrijskih opština u Bosni i Hercegovini. Imamo mi razvijenu tu industriju i sada. Međutim, ono što je tragedija jeste da je mnogo ljudi iselilo iz Srebrenice, oni koji su nekada tu živjeli i bili zaposleni u te fabrike. Sada mnogo ljudi živi van Srebrenice, a radi u Srebrenici. Nekih 2000 do 2200 ljudi je zaposleno na teritoriji opštine Srebrenica. Mi smo možda jedna fabrika, a Bratunac je mjesto gdje ljudi žive. I mnogo ljudi, čak možda i polovina, dolazi u Srebrenicu na radna mjesta. Mi imamo dva rudnika, imamo prirodna bogatstva koja nemaju druge opštine. Međutim, ta loša politika u prošlosti koja nas je vodila, bošnjačka uglavnom... Ali i danas se vodi ta loša politika. Kad kažem loša politika, vi ste pomenuli medije iz federacije, ali imamo i jednu regionalnu televiziju koja se zove Al Jazeera, na kojoj svakodnevno se priča o Srebrenici u lošem kontekstu po jedan narod. Pa mediji su mnogo doprinjeli da to tako izgleda u očima nekih ljudi koji nisu bili u Srebrenici, jer mnogo ljudi koji su došli u Srebrenicu prvi put pitali su jel vi ovdje ratujete, kakva je situacija, jel vam smijete da sjedite, da pijete kafu zajedno. Takva je slika napravljena od Srebrenice u svijetu da jednostavno su ljudi mislili da se tamo još uvijek vodi rat, da tamo ne funkcioniše ništa. Međutim, kada su ljudi došli, vidjeli su da je to jedna normalna opština, možda i jedna od najstabilnijih što se tiče tih međunacionalnih odnosa u Bosni i Hercegovini, jer nemate tako jednu specifičnu sredinu, a da je tako, mislim, mir, stabilnost, jer ja sam bio profesor
U srednjoj školi nikada se nije desio incident između učenika Bošnjaka i Srba. I to je ogledalo cijele Srebrenice. Dobro. Hajde još jednom da kažemo da su izbori 15. novembra i da uputimo poruku glasačima u Srbiji. Pa ono što najbitnije jeste da svi koji su dolazili, ali i oni koji nisu, dakle koji imaju pravo glasa u Srebrenici, da izađu i ovaj put i da jednostavno doprinesu da Srebrenicu stavimo na jedne stabilne noge koje će kasnije biti sve stabilnije, jer ovi projekti koje smo mi pripremili i koji su već u fazi otvaranja ili izrade, obezbjeđuju jednu sigurnu budućnost Srebrenice i svih ljudi koji tamo žive, ali obezbjeđuju i sigurnost Srba, jer Srbi su bili ugroženi i 2016. godine je bila prelomna godina da jednostavno i ono malo Srba što je bilo tamo da ne napusti, jer Srebrenica je jedno specifično mjesto i mjesto na kome se i sa koga se ruši Republika Srpska, ruši i Srbija, jer vidjeli ste i sami koliko je tu bilo problema i u Srbiji kada je u pitanju Srebrenica, te razne inicijative, pokretanje tužbe, rezolucije, onda nametanje zakona o negiranju navodnog genocida i tako dalje i tako dalje. Dakle, urušavanje Republike Srpske i srpskog naroda regionalno. Tako da su svi i predstavnici vlasti u Srbiji i Republici Srpskoj fokusirali se na Srebrenicu kao jedno nacionalno pitanje. To više nije bitno ni Srebrenica kao opština, ni tih samo ljudi koji tamo žive, nego to je jedno nacionalno pitanje koje ukoliko bude stabilno, bit će stabilna i Republika Srpska, a i Srbija, a i srpski narod. Dobro, zato je bitno da glasuje za koaliciju Zajedno za Srebrenicu. Čiji ste predstavnik? Ko je još u koaliciji? Tako je. Mi smo imali u proteklom periodu jedan buran period. Bilo je još dva kandidata ispred reda srpskog naroda. Međutim, uz razgovore, pregovore i kada su shvatili da jedino možemo pobijediti i da ne budu sledbenici oni koji su to nekada radili u prošlosti, da doprinesu da jednostavno Bošnjak pobjedi, jer nisu imali nikakvu podršku. Oko mene su se okupile sve političke partije koje gravitiraju, odnosno koje funkcionišu na teritoriji Republike Srpske, a i same Srebrenice. I ta dva nezavisna kandidata, evo poslednji je prije tri dana odustao i on definitivno iz te borbe za načelnika opštine Srebrenica. Oni će ostati na tom glasačkom listiću, ali jednostavno to je procedura koja nije mogla da se izbjegne. Ne mogu se njihova imena izbrisati, ali ono što je bitno jeste da Srbi izađu na glasačka mjesta da daju podršku meni kao zajedničkom kandidatu liste Zajedno za Srebrenicu. Dobro, i još jednom samo da se osvrnemo, ukoliko nismo, na projekte koje ste rekli da su započeti, a da bi trebalo da se finalizuju, odnosno da se urade do kraja u Srebrenici. Pa to su stavljanje potencijala naših u funkciju, a mi imamo, kao što sam već napomenuo, dva rudnika koji već funkcionišu i zapošljavaju preko 700 ljudi. Dakle, to su jedni resursi koji nisu do kraja iskorišteni. Mi imamo Banju Guber koja 20, u stvari, od početka rata nije funkcionisala i tu su milioni i milioni otišli u kanalizaciju, jer Banja Guber ima ljekovitu vodu koju nema Evropa i čak šta više možda neka zemlja u svijetu, jer to je jedinstvena banja koja je prepoznatljiva u cijelom svijetu. Dakle, taj projekat je u podmakloj fazi izrade. Otvorit ćemo još jednu fabriku za proizvodnju sendvič panela, otvorit ćemo kamenolom i uraditi sve one nedostatke, odnosno projekte koje nismo stigli da uradimo u ovom periodu, to su parking garaža, uređenje parka, uređenje saobraćajnica. Asfaltirali smo preko 50 km seoskih puteva i tako stvorili uslove za povratak na selo, jer dosta ljudi koji žive ovdje u Srbiji imaju ta svoja imanja koja su zarasla, jer politika Bošnjaka je bila takva, usmjerena samo u Bošnjake, a srpska sela nisu imala ni vodu, ni struju, ni makadamski put, a kamoli asfalt. Mi smo to sada doveli u neko dobro stanje i mislim da ćemo sa tim doprinijeti da ožive ta srpska sela, pa makar to bilo i sezonski. No, jel postoje nešto što nismo pomenuli? Kakva je saradnja recimo sa Bajinom Baštom i kakva je saradnja, čini mi se, sa Lazarevcem? Da, mi imamo sada odličnu saradnju sa svim gradovima u Srbiji, jer Srebrenica je u vrijeme Bošnjaka, odnosno vladavine njihovih načelnika, bila totalno zatvorena kada su u pitanju
i opštine u Republici Srpskoj, gdje god je bio načelnik Srbin, a pogotovo sa gradovima i opštinama u Srbiji. Uglavnom su bili otvoreni prema federaciji i prema inostranstvu. Mi smo sada otvorili Srebrenicu prema svima. Jednostavno, Srbija je naša majka, da nije bilo Srbije, mi sigurno ne bi tamo preživjeli rat koji je bio koban za srpski narod, ali opet zahvaljujući Srbiji, zahvaljujući i Bajinu Baštu koju ste pomenuli, jer mi graničimo samo na Drina dijeli, preko 2/3 ljudi sada živi u Bajinoj Bašti i Srebrenici, jer oni su i u toku mira iseljavani na jedan perfidan način, tako što nisu imali posao u Srebrenici, pa su onda morali da traže posao u Bajinoj Bašti. I većina Srba i Srebrenice živi u Bajinoj Bašti, iako su rođeni u Srebrenici, imaju to porijeklo. Jasno. Hvala vam mnogo na vremenu odvojenom za Sve u 16. Još jednom 15. novembra u nedelju izbori. Mladen Grujičić, predstavnik liste, koalicija Zajedno za Srebrenicu. Hvala vama. On je bio naš gost. Idemo sada do boks kluba Greatest. 4 godine postoje, a mnogo uspeha iza njih.